Oni koji su primili dve doze vakcine protiv koronavirusa, a koji žele da se dodatno zaštite, 180 dana posle davanja druge doze mogu da prime još jednu. Da je prošlo 6 mjeseci i da imaju tu mogućnost, obaveštavaju ih iz e-uprave putem SMS ili e-mail poruke. Prvog dana imunizacije trećom booster dozom, mnogi građani okruga požurili su da se jave nadležnim domovima zdravlja. Juče je počela vakcinacija u celom okrugu u domovima zdravlja Pirot, Dimitrovac, Babušnica i Bela Palanka. Tamo gde su pacijenti došli, bili su zbrinuti postojećim vakcinama, a inače je u toku jučerašnjih dana stigla nova količina Sinopharm vakcine za treće doze, Pfizer takođe, Torlak je dopremio i Pfizer i Sputnik malu količinu za davanje treće doze za Dom zdravlja Pirot. Treću dozu trebalo bi prema preporukama da prime određene kategorije stanovništva. Lica sa imunodeficijencijom ili na imunosupresivnoj terapiji, sa transplantatima, potom lica koja su na hroničnom programu hemodijalize ili njihovi kontakti iz porodice. Starija lica od 70 godina, sva. Treća, starija lica od 60 godina koja borave u domovima za stare. Četvrta kategorija su svi zdravstveni radnici i lica zapošljena u ustanovama socijalne zaštite i putnici u međunarodnom saobraćaju. Do sada je u okrugu vakcinisano blizu 34.600 građana.